Neće biti novih oluja, niti pogroma srpskog stanovništva sa Kosova i Metohije, poručio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić, povodom navoda da su srpske službe bezbednosti ukazale da se spremaju organizovane provokacije i napadi Albanaca na Srbe na Kosovu u cilju stvaranja nestabilnosti. Na pitanje kako to komentariše i kako će država zaštititi ljude na Kosovu i Metohiji, Vučić je odgovorio da to nije lako jer Srbija nema efektivnu kontrolu na Kosovu. Ali već sam to govorio, neće biti novih oluja ni pogroma stanovništva i pri tome stojim. A borit ćemo se diplomatski, obaveštavaćemo, upozoravati, rekao je Vučić. On je naglasio da lično želi da veruje u razum i da i Albanci shvataju da se ništa ne rešava oružjem, već da jedino razgovorima, hladne glave i kompromisima možemo do boljeg života i za Srbe i za Albance. Odlukom vlade Srbije za novog direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju postavljen je Petar Petković, dosadašnji pomoćnik Marka Đurića, koji je imenovan za ambasadora Srbije u Sjedinjenim Američkim Državama. Đurić i Petković su danas obavili svečanu primopredaju dužnosti u službenim prostorijama u Palati Srbija. Marko Đurić, koji je prethodnih 7 godina obavljao dužnost direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, u svom posljednjem obraćanju sa te funkcije poručio je da je ostvaren najvažniji cilj, odnosno da su u tom periodu sačuvani mir i stabilnost na Kosovu. Kako je ukazao, država je uspela da izdejstvuje 18 povlačenja međunarodnih priznanja samoproglašenog Kosova, da mu spusti rampu za ulazak u UNESCO, Interpol i Svetsku carinsku organizaciju. Đurić je podsjetio na veliki broj realizovanih projekata u cilju poboljšanja života Srba na Kosovu i Metohiji, kao i na to da su i neki od najdoslednijih inostranih sponzora Prištine konačno pristali da saslušaju i srpsku stranu. Kosovski premijer Abdullah Hoti podnio je danas Skupštini izveštaj o 100 dana rada vlade. Istakao je da je za taj period vlada vredno radila na glavnim principima u zaštiti građanskih sloboda, demokratskog poretka i slobode izražavanja, kao i da je uspela da vrati sigurnost u živote građana. On je posebno istakao uspeh u upravljanju pandemijom, kao i obnavljanju odnosa sa prijateljskim zemljama koje je, prema njegovim rečima, narušila Kurtijeva vlada, prenosi Koha. Ovo je samo početak izgradnje sigurne budućnosti i uspostavljanja normalnosti u kojoj se niko ne plaši kakve odluke vlada donosi. U svojim odlukama pokoravaću se samo ustavu i zakonima, svojoj veri i savesti, rekao je Hoti. Američki predsjednik Donald Trump poslao je pismo premijeru Kosova Abdullahu Hoti u kojemu je poručio da se raduje daljem jačanju partnerstva Sjedinjenih Američkih Država i Kosova. Istovremeno on je zahvalio na knjizi koju mu je Hoti poklonio prilikom posete Beloj kući početkom septembra. Cenim vašu čvrstu posvećenost obezbeđivanju stabilnosti i mira na Balkanu, napisao je Trump u pismu. Bivši predsjednik Ustavnog suda Kosova Enver Hasani dao je svoju prognozu u vezi sa izborom sljedećeg predsjednika Kosova nakon odlaska sa funkcije Hašima Tačija. Po njemu to će biti Ramuš Haradinaj, piše reporteri. Hasani je rekao da u trenutnoj političkoj situaciji Ramuš Haradinaj lako može da pobedi u trci za predsjednika Kosova. Univerzitetski profesor međunarodnog javnog prava izjavio je da Haradinaj može da dobije 61 glas. Status i situacija u odnosu na specijalni sud, faze primjene Vašingtonskog sporazuma, dijalog sa Srbijom, verujem da to ide u Ramušovu korist. Verujem da su relacije takve da je najverovatnije da Ramuš Haradinaj može da pobedi, rekao je Hasani. Kosovski premijer Abdullah Hoti razgovarao je danas sa ministrom spoljnih poslova Grčke Nikosom Dendijasom koji boravi u posjeti Kosovu. Grčka je jedna od 5 zemalja Evropske unije koja nije priznala Kosovo, podsjećaju prištinski mediji. Podrška Grčke za Kosovo je veoma važna jer je ona članica Evropske unije i NATO, ovih organizacija kojima Kosovo teži da bude deo, rekao je premijer Hoti. Također, Hoti i ministar Dendijas istakli su da će produbiti ekonomsku saradnju između Kosova i Grčke sa posebnim naglaskom na energiju. Politički analitičar Arjan Vasjari izjavio je da su se nakon rata na Kosovu 1999. godine dogodili monstruozni zločini, prenose Zeri. Vasjari kaže da je potrebno pokrenuti istragu za posleratne zločine jer je na Kosovu bilo i zločina protiv političkih protivnika, uglavnom protiv članova Demokratskog saveza Kosova. Prema njegovom mišljenju ne postoji argument koji dovodi u pitanje integritet specijalnog suda.
Pripadnici kosovske policije uhapsili su u Uroševcu dve osobe zbog neovlašćene kupovine, prodaje i distribucije opojnih supstanci, a nakon pretresa kuće i drugih pratećih objekata, zaplenjeno je preko 5 kg heroina, automobil, 4 mobilna telefona, 560 franaka i 120 evra, prenosi Kosovo Pres. Ujutru hladno, tokom dana pretežno sunčano, najniža temperatura od 4 do 12, a najviše od 20 do 23 stepena.